Dobro večer, poštovani gledaoci. 18 sati i 30 minuta. Vi pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu. Ovog poslepodneva, kao i svakog prethodnog, razgovaramo o aktuelnim događajima u Pirotu i okolini. Zdravstveno stanje 11-godišnjeg dečaka koji je juče zadobio teške povrede u tvrđavi Kale je stabilno. Uskoro će biti isplaćene i redovne i privremene novčane naknade za mjesec januar 2019. godine. Večerašnji gost Hronike je predsjednik Fudbalskog saveza i regionalni koordinator Minimaxi lige Vladica Tošić. Ostanite sa nama, u nastavku programa slede najvažnije vesti. Pripreme za raspisivanje tendera za izgradnju petlje Sopot na koridoru 10. Uskoro usvajanje lokalne strategije javnog zdravlja u Pirotu. Nastavljaju se promocije na salonu knjige i grafike. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Jedanaestogodišnji dečak iz Pirota zadobio je teške telesne povrede juče popodne kada je pao sa drvenog stepeništa tvrđave Kale, potvrđeno je televiziji Pirot u policijskoj upravi Pirot. Kako saznajemo, dečak je sa majkom bio u obilasku tvrđave, u jednom momentu se sapleo i pao niz stepenice i povredio ruku i glavu. Povređeni dečak je najpre primljen u opštu bolnicu Pirot, a zatim na kliniku za neurohirurgiju Niškog kliničkog centra. Lekari ove zdravstvene ustanove konstatovali su prelom ruke i povrede glave. Zdravstveno stanje dečaka je stabilno, kažu na klinici za neurohirurgiju kliničkog centra Niš. Dečak je zadobio povredu glave, ali nije životno ugrožen, svestan je i komunikativan. U toku je dalja dijagnostika, posle koje će biti određeno dalje lečenje. Istraga o ovom slučaju je u toku, kako kažu, u policijskoj upravi Pirot. Direktor sektora tehničke pripreme projekata u koridorima Srbije, Dijana Kojić, izjavila je danas u Pirotu da je u toku priprema za raspisivanje tendera za izgradnju petlje Sopot na koridoru 10. Reč je o trokrakoj raskrsnici petlja Sopot, odnosno nadvožnjaku dužine 362 metra. Direktorka sektora tehničke pripreme projekata u koridorima Srbije Dijana Kojić kaže da očekuje da po završetku procedure tendera radovi na izgradnji petlje započnu ove godine. To je projekat koji koridori finansiraju uz podršku Evropske banke za obnovu i razvoj, koji treba da poveže ukinute veze puta za Staru planinu i veze za Pirot. Tender je u pripremi, tako da se, da kažem, očekujem da će se, s obzirom na procedure koje traju kod banaka, odobravanje svih tih, kako da kažem, međukoraka, da će ove godine krenuti radovi. Sugestije i primedbe građana povodom radova na raskrsnici Sopot odnosile su se uglavnom na pristup obradivim površinama i pešačku i biciklističku stazu. Jako je bilo zanimljivo, pošto očigledno da građane muče određena pitanja koja su i problemi koji su se pojavili tokom izgradnje, od nemogućnosti prilaza parcelama do prilaza kuća, tako neki sugestija koje su nam dali po pitanju možda pešačkih, odnosno biciklističkih staza koje nisu, prosto nisu razmatrene, niti su tako uslovima nadležnih institucijama date, tako da je jedno korisno iskustvo, nadam se i da će ta komunikacija da se nastavi na obostrano zadovoljstvo. Predstavnici Koridora Srbije rekli su da su pored izgradnje petlje Sopot planirani i prateći projekti koji se odnose na obnovu nekoliko malih putnih pravaca na Staroj planini.
Iz Nacionalne službe za zapošljavanje Pirot obaveštavaju da će sutra preko poštanske štedionice isplatiti redovne novčane naknade nezaposlenim licima za mjesec januar 2019. godine. Privremena novčana naknada za januar 2019. licima koja žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije bit će isplaćena u četvrtak 21. februara. Mi nastavljamo sa aktualnim vestima. U toku je usvajanje strategije javnog zdravlja u Pirotu. Na izradi ovog strateškog dokumenta radi Lokalni savet za zdravlje. Lokalni savet za zdravlje radi na usvajanju strategije javnog zdravlja u Pirotu za predstojeći srednjoročni, odnosno dvogodišnji period. Prema rečima predsjednika saveta doktora Radovana Ilića, krajnji cilj je unapređenje slike javnog zdravlja na teritoriji grada. Jako je široka ta paleta problema koji se svrstavaju u javno zdravlje. Sama ta činjenica da radimo na unapređenju javnog zdravlja, tu je i ekologija, tu je i zdravlje, tu je i zdrava voda, tu je i zaštita životne sredine, puno toga ima tu. Tako da svi ti konkretni ciljevi su sadržani u ovoj strategiji, u tom programu, a sve smo to radili na osnovu jednog šireg ispitivanja koje je u toku prošle godine sprovedeno i kroz anketu, a i kroz jednu analizu koju je radio Zavod za javno zdravlje. Članovi saveta su predstavnici svih zdravstvenih ustanova u Pirotu, pravosuđa, ministarstva unutrašnjih poslova i drugih ustanova i organizacija. Radna grupa je odradila svoj deo posla i ono što nam predstoji to je usklađivanje onih strateških ciljeva koje je svaka, da kažem, i zdravstvena ustanova i ono što su strateški ciljevi lokalne samouprave, da to usaglasimo i da konačno definišemo kroz taj jedan strateški dokument koji će biti prezentovan lokalnoj samoupravi. Ističe važnost postojanja ovakvog strateškog dokumenta čije je usvajanje i zakonski predviđeno. Završene su sve pripremne radnje, a moguće je da strategija bude usvojena i do kraja ovog meseca, kaže predsjednik Lokalnog saveta za zdravlje. Više od 50 dobrovoljnih davalaca krvi odazvalo se akciji koju organizuje Crveni krst u Pirotu. Akciji dobrovoljnog davanja krvi odazvali su se uglavnom građani koji su više puta dali krv. Ja mislim da otprilike 42-43 puta, s obzirom da si izgubio knjižicu, pa nema pojma tačno. Vaš motiv da počnete da dajete krv? Pa prvo mi je bilo interesantno, pošto moj otac sad već pokojni je davao preko 100 puta i imao sam uzor, tako da otprilike on je najviše krivi. Ja sam otprilike negde 12 puta dao krvi do sad, u bolnici sam dao 10, ovde mi je sad prvi put i u Tigru sam dao jedno. Pa čisto onako, ništa mene nije nateralo da dam krv, zdravo sam. Prema rečima doktora Dejana Obradovića iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša, trenutne zalihe krvi su stabilne, a odziv dobrovoljnih davalaca u Pirotu zadovoljavajući. U prosjeku imamo preko 50 davalaca. Zalihe su stabilne, da kažem dvodnevne, trodnevne, ali da bi tako i ostale, neophodno je da se ljudi u što većem broju odazivaju ovakvim i sličnim akcijama. Predstavnici Zavoda za transfuziju krvi iz Niša u saradnji sa Crvenim krstom tri puta mesečno organizuju akcije u Pirotu. Transfuzija i dobrovoljno davalaštvo su centralizovani u skladu sa zakonom o transfuzijskoj medicini, čija je puna primjena počela početkom ove godine. Na tradicionalnoj godišnjoj konferenciji Minimaxi Lige dodeljene su priznanja najuspešnijim direktorima Minimaxi Lige Srbije i sportskim radnicima koji su zapravo doprineli razvoju dečijeg fudbala. Na tu temu sa predsjednikom Fudbalskog saveza grada Pirota i regionalnim koordinatorom Minimaxi Lige Vladicom Tošićem razgovarao je naš kolega Denis Ranđelović. Minimaxi Liga uz podršku Fudbalskog saveza Srbije pravi je brend naše zemlje i traje već 19 godina.
na Sretenje na tradicionalnoj godišnjoj konferenciji Minimaxi Lige Srbije dodeljene su plakete i priznanja najuspešnijim direktorima i koordinatorima ove lige u našoj zemlji. Među njima je i Vladica Tošić, predsednik Fudbalskog saveza grada i regionalni koordinator Minimaxi Lige. Dobroveče i čestitke u ime ekipe naše televizije. Dobroveče, hvala na pozivu i hvala na čestitkama. Da. Vladice, 13 godina Minimaxi Lige u Pirotu, koliko sada znači ovo priznanje za sav uloženi trud minulih, dakle više od deceniju, priznanje konkretno za doprinos razvoju dečijeg fudbala u našoj zemlji? Minimaxi Liga je jedinstven projekat u Evropi, to je UEFA prepoznala i Minimaxi Ligu kao projekat i program bazičnog fudbala nagradila. Fudbalski savez Srbije još od osnivanja Minimaxi Lige, najprije u Beogradu do 2001. godine, pa se nakon tih godina početnih širila i po Srbiji, prepoznao je važnost i značaj Minimaxi Lige za bazični fudbal i za razvoj dece od 6 do 12 godina kroz fudbalski program koji je, kao što sam rekao, jedinstven u Evropi. Slažem se, Minimaxi Liga je jedinstven fudbalski brend Fudbalskog saveza Srbije. Kod nas u Pirotu je od 2006. godine, u kontinuitetu se igra do današnjih dana i na to sam posebno ponosan, pošto sam učestvovao zajedno sa ekipom fudbalskih entuzijasta u osnivanju Minimaxi Lige Pirot i evo 13 godina proteklih Minimaxi Liga Pirot opstaje zajedno sa 27 gradskih liga na teritoriji Fudbalskog saveza Srbije, a evo još jedna zanimljivost, Minimaxi Liga Pirot je jedan od osnivača Minimaxi Lige na regionu Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, regionalnih dakle liga i takmičenja za prvaka regiona Istočne Srbije. E sad kada pogledamo taj razvoj Minimaxi Lige konkretno ovde u Pirotu i na teritoriji okruga, možemo da kažemo da je više stotina, možda i više hiljada mališana prošlo kroz ovo takmičenje za najmlađe. Kako je tekao sam taj razvoj ove lige? Pretpostavljam da su se iz godine u godinu prijavljivalo sve više ekipa. Posebno bogatstvo Minimaxi Lige Pirot je i to je jedinstveno takmičenje na teritoriji, odnosno program na teritoriji Pirotskog upravnog okruga gde učestvuju sva deca, dečaci i devojčice uzrasta od 6 do 12 godina iz opština članica Pirotskog upravnog okruga, iz Dimitrovgrada, Babušnice, Bele Palanke i Pirota. Kao što ste rekli, verujem i ja, više stotina dece je učestvovalo, za sada nemam preciznu informaciju, ali možemo dakle i to da saznamo. Svake godine na desetine ekipa učestvuje, pošto škole fudbala i fudbalski klubovi mogu u jednoj generaciji da daju i više ekipa, pet uzrasnih kategorija. Ove godine od 2007. do 2011. godišta ravnopravno učestvuju dečaci i devojčice i ono što je takođe važno da znaju svi koji prate Minimaxi Ligu i svi ljubitelji fudbala, Minimaxi Liga je jedini takmičenje ili program gde se ekipe ne rangiraju po broju datih golova. Nama je najvažnije da deca uživaju i da igraju fudbal. Oni dobijaju svoje fair play koeficijente, uče se fair playu i tek nakon toga oni mogu da učestvuju na završnim turnirima gde se dobija prvak gradske lige Minimaxi Lige Pirota. Koliko je važno da se deca usmere na sport i kroz ovaj, rekli ste, jedinstven program danas, u vreme modernih tehnologija, kada im je više u rukama laptop ili tablet nego što je to lopta ili neki drugi način? Fudbal se brzo razvija, dinamičan je sport i moramo i mi iz osnova da promenimo odnose, stav i mišljenje i prema deci i svima koji se bave fudbalom i koji rade u fudbalu. Današnja deca imaju, kao što ste rekli, sklonosti ka nekim drugim zanimljivostima koje njima sve više privlače pažnju. Fudbalski savez grada Pirota i Fudbalski savez Pirotskog okruga zajedno sa gradom Pirotom iz godine u godinu ulaže znatna finansijska sredstva u sport u gradu i na teritoriji Pirotskog okruga i možemo zaista biti ponosni na Pirot kao grad dobre prakse koji uspeva da u 60 i više klubova sportskih okupi na hiljade dece i na taj način im obezbedi jedno zdravije detinjstvo, da im damo priliku da upravo kroz programe Minimaxi Lige, pošto to nije samo igranje fudbalske igre, već i kroz različite seminare, edukacije, kampove, akademije. Mi imamo odličnu saradnju sa velikim fudbalskim akademijama koji svake godine sve češće dolaze na prostore Srbije i ovog dela Evrope, jer su upravo kroz Minimaxi Ligu prepoznali potencijale i kapacitete dece za njihovo dalje bavljanje sportom i fudbalom. Kakvi su zaključci sa ove godišnje konferencije? Kakva je budućnost Minimaxi Lige i da li se Liga širi? Minimaxi Liga ove godine obara sve rekorde što se tiče broja učesnika, iako se svi suočavamo sa demografskim problemima i izazovima u celoj Srbiji, ali činjenica da preko 10.000 dečaka i devojčica je u bazi u sistemu Minimaxi Lige,
preko 900 ekipa, 27 gradova u Srbiji, programi koji se realizuju od septembra pa sve do maja meseca na gradskom, na regionalnom i na nacionalnom nivou. Ove godine ćemo imati i Balkanski šampionat, Ligu šampiona Balkana, gde će se uključiti ekipe iz Bugarske, Makedonije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, Slovenije, Mađarske, Rumunije i Srbije. Dakle, jedinstveni projekat koji će se proširiti malo na region. Evropa je, odnosno UEFA je to prepoznala, zajedno sa Fudbalskim savezom Srbije. Verujem da će u budućnosti, u vremenu koje dolazi, još više pažnje obraćati na razvoj bazičnog fudbala, jer definitivno bez učitelja fudbala, bez trenera i roditelja, bez podrške lokalne samouprave, ne možemo da izgradimo sami jednu mrežu koja može da obezbedi zdravije okruženje i bezbedniji razvoj naše dece. Rekli ste sada najveće interesovanje i da Minimaxi Liga na teritoriji Srbije obara rekorde ove godine. Počelo je nedavno takmičenje i na teritoriji okruga. Je li najveći broj prijavljenih do sada? Mi smo prošle godine imali 12 ekipa, ove godine imamo 14 ekipa prijavljenih, što je napredak u odnosu na prošlu godinu. U prošle godine smo imali izuzetnu organizaciju, Bela Palanka je preuzela organizaciju završnog turnira i svi su zadovoljni, i deca i roditelji. Najvažnije u stvari da su deca zadovoljna. Ove godine Minimaxi Liga se održava u 5 uzrasnih kategorija, od 2007. do 2011. godišta. U nedelju je počela festivalski deo Minimaxi Liga Pirot i oni će iskoristiti raspust pa će odigrati još jedno kolo, verujem u četvrtak već, tako da će do kraja februara i početka marta meseca završiti taj festivalski deo. Prve nedelje marta meseca je predviđen za završni turnir gde ćemo dobiti prvaka Minimaxi Lige Pirot, koji će nastaviti svoje dalje takmičenje na regionu i verujem i nadam se da će stići i do nacionalnog prvenstva. Hvala mnogo na ovom gostovanju, govorit ćemo još o Minimaxi Ligi i itekako ima povoda. Eto. Hvala puno i vama i hvala pirotskim medijima i televiziji Pirot koji od početka Minimaxi Lige prate Minimaxi Ligu. Hvala i narednim put se vidimo na nekom od terena gde mališani igraju u okviru ove ligi. Radujem se. Hvala. Pratite Hroniku Pirot na dlanu, a mi nastavljamo sa sportskim vestima. Radnički sutra igra još jednu trening utakmicu u sklopu priprema za nastavak prvenstva Srpske lige Istok. Dočekuje prvoligaša ekipu Trajala iz Kruševca. Susret na gradskom stadionu počinje u 14 sati. Tokom vikenda se nastavlja prvenstvo regionalne lige Jug u futsalu. Futsal klub Pirgos u prvom kolu u derbiju prvenstva dočekuje ekipu Napredak 1389 iz Kruševca. To je duel dve prvoplasirane ekipe. Susret u hali Kej igra se u nedelju i počinje u 21 sat. Na kraju ove hronike kratko obaveštenje za sve gledaoce. S obzirom da ste zainteresovani dosta za Salon knjige i grafike, Salon knjige i grafike traje do 21. februara svakog dana od 10 do 20 sati. Otvorene su kapije sportske hale Kej u kojoj se održava 20. Salon knjige i grafike. Inače, još jedna informacija za sve ljubitelje kulture i umetnosti i obrazovanja. Sutra će u okviru programa 20. salona knjige i grafike biti dodeljene i novčane nagrade najboljim autorima kratkih priča i sajmovska priznanja. Sve to počinje u 13 sati. Ostanite sa nama, odnosno uz naš program. Hvala što ste pratili večerašnju hroniku za utorak 19. februar. Želimo vam prijatno večer.